Radoje Zvicer je godinama, u Slobodana Kaštelana, identifikovan kao vođa klana Kavac koji se dovodi u vezu sa trgovinom drogom, ubistvima i brojnim drugim krivičnim delima. U decembru 2017. godine na YouTube-u je objavljen snimak sa detaljnim informacijama o klanu Kavač, vođi ove grupe i njenim članovima, nakon hapšenja grupe Veljka Belivuka u Beogradu pretprošle godine. Zvicer je u bekstvu i navodno je posle toga ubijen u Panami, ali ova informacija se ubrzo ispostavila kao netačna. Tada su otkriveni detalji koji do tada nisu pominjani u javnosti, a odnose se na kriminalne aktivnosti ovog klana, nazive zemalja u kojima deluju, kao i lažne identitete koje koriste. Na snimku je prvi put obelodanjena informacija da Zvicer, vođa Kavačkog klana, koristi tuđi identitet i da slobodno putuje Evropom pod imenom Josip Babić. Na snimku su objavljene fotografije i spisak imena visokopozicioniranih članova Kavačkog klana. Jovan Vukotić, vođa Škaljarskog klana koji je ubijen 8. septembra prošle godine, osumnjičen je da je pre 5 godina u Kotoru pokušao da ubije njegovu suprugu Tamaru Zvicer. Kako je pisao Beogradski Blic, Veljko Belivuk tesno sarađuje već duže vremena sa Zvicerovim klanom.